Mučenik tvoj, Gospode, plod, u stradanju svome je primio nepropadljivi venac od tebe, Boga našega. Imajući pomoć tvoju, mučitelje pobedi, a razori nemoćnu drskost demona. Njegovim molitvama spasi duše naše. Zakon Hristov uzevši u ruke, stao si u podvig pred đavola kličući: čvrsto sam spreman svojom voljom da stradam. Zatim si radosno vrat tvoj priklonio, davši da te mačem poseku, završivši svoj podvig.